Ministarstvo informisanja i telekomunikacija poziva sve neregistrovane prepaid korisnike da registruju svoj broj. Postupak registracije moguće je obaviti fizički u poslovnicama pružaoca usluga operatora širom zemlje uz identifikacioni dokument kao i online korišćenjem šeme elektronske identifikacije osnovnog nivoa pouzdanosti. Za detaljne informacije o registraciji kao i o dodatnim bonusima preporučuje se korisnicima da se obrate svom izabranom operatoru, kao i da se informišu putem web prezentacija na MTS-u, Jetelu, A1 Srbija i Globaltelu. Registracija prepaid brojeva je obavezna i u skladu je sa Zakonom o elektronskim komunikacijama i Pravilnikom o tehničkim uslovima za registraciju usluge sa plaćanjem unapred. Nakon isteka roka za registraciju 10. februara 2025. godine, neregistrovanim prepaid korisnicima biće obezbeđena samo primerena količina saobraćaja potrebna za registraciju i pozive ka hitnim službama, i to u periodu od narednih 90 dana. Nakon isteka tog roka, svi neregistrovani prepaid brojevi biće deaktivirani.